A na poziv ambasadora Iraka, doktora Falaha Abdulhasana Abdulsade, narodni poslanik Dragomir Jakarić posetio iračkog diplomatu sa kojim je razgovarao o daljim perspektivama naša dva naroda. Na sastanku su razmatrani postignuti sporazumi između vlade Iraka i srpskih firmi, pre svega na izgradnju infrastrukture ove zemlje, a govorilo se i o aktivnom učešću srpskih kompanija koje su u Iraku već započele rad na nekim od projekata. Također, ambasador Iraka obavestio je poslanika Karića da će 1. oktobra 2013. godine u Beogradu početi dani iračke kulture.